ispred crkve Svete Marije, odnosno katedrale u Hamburgu, glavne crkve katoličke u Hamburgu. Imamo redovito misu nedjeljom ovdje u 3 sata, ali evo večera smo zajedno sa Nijemcima i Albancima. Za koga ćete navijati? Pratite nogomet, možda na utakmicu idete? Ne baš. Ne baš. A šta ću govoriti, za koga ću? Evo vidite. Ne, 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 ne